Ovo je jedna od 5 saobraćajnih patrola u Podgorici. Samo juče je u glavnom gradu bilo 10 saobraćajnih nezgoda gdje je policija radila uviđaj. U jednoj od njih, 50-godišnji muškarac je prvo udario pješaka pa pobjegao, izgubio kontrolu i udario u banderu. Lice koje je to sve napravilo ima 2,54 promila alkohola i da je izazvalo dvije saobraćajne nezgode. Jednu obaranje pješaka na obilježenom pješačkom prelazu, a posle toga nezgodu drugu gdje udari u stub od rasvjete. Isti je kažnjen od strane suda za prekršaje kaznom zatvora od 30 dana za alkohol, novčanom kaznom u iznosu od 150 eura za izazivanje saobraćajnih nezgoda, 4 mjeseca će biti zabran upravljanje kategorijom i 4 kaznena boda. A juče je u Nikšiću uhapšen 36-godišnji vozač koji je učestvovao u saobraćajnoj nesreći, a ispostavilo se da je bio pod dejstvom više droga. I u policiji ukazuju da ima dosta pijanih vozača. Svakog vikenda saobraćajna policija Podgorice liši od 15 do 25 lica. To su sve lica koja nakon konzumiranja alkohola sjedu i upravljaju, a samim sjedanjem za volan odmah su doveli opasnosti sebe i druge. Od početka aprila do kraja juna u Crnoj Gori je registrovano 1609 saobraćajnih nesreća, u kojima je poginulo 16, a povrijeđeno 837 osoba, što je više nego prošle godine. Broj nezgoda u porastu, što znači da mi ne radimo dovoljno na bezbjednosti saobraćaja i da sve to što i više puta ukazujemo i struka i javno mnijenje, da treba Agencija za bezbjednost saobraćaja koja bi se bavila problemima bezbjednosti. Samo kažnjavanje nije dovoljno, već treba raditi na edukaciji i prevenciji. Radojević ističe problem mladih vozača koji često odmah dobiju dobar auto, pa dolazi do nezgoda sa teškim posljedicama. Treba raditi na edukaciji mladih vozača, da mladi vozač ne može da koristi auto sa velikom snagom, mora se ograničiti snaga motora koji vozač može da koristi mlad, da bude uvijek u prisustvu starije osobe, iskusnog vozača na suvozačno mjesto, i to je način da spasimo život. Iz policije napominju da ne mogu biti u svakom trenutku na svakom mjestu i poručuju vozačima da budu odgovorni za volanom, da se vežu, ne pričaju telefonom i voze sporije.